Ustavni sud, svima je već jasno, je duboko zagazio u donošenje političkih odluka i umjesto da se bavi tumačenjem Ustava, on se bavi prekrajanjem Ustava i izigrava Vrhovni sud Bosne i Hercegovine. To se odnosi na ovu odluku u mom slučaju tužbe protiv RTRS-a, jer ne mogu da vjerujem da je u ovoj državi dozvoljeno da neko širi i javno prikazuje na javnom servisu falsifikovanu dokumentaciju da bi vas diskreditovali i da je to u redu. Mislim da će takve odluke Ustavnog suda u stvari omogućiti da ovdje bude još gora situacija nego što jeste, i evidentno je, pošto u toj odluci uopšte nisu učestvovale strane sudije, da u stvari domaće sudije i sva tri naroda se vrlo lako dogovore kada treba štititi interese onih koji su ih postavili na ta mjesta.